U osnovnoj školi Branko Radičević u Odžacima održano je okružno prvenstvo u stonom tenisu za učenike osnovnih i srednjih škola. Takmičili su se stonoteniseri i stonoteniserke pojedinačno i ekipno, a pobednici su obezbedili plasman na republičko takmičenje. Okružno prvenstvo u stonom tenisu organizovao je aktiv nastavnika i profesora fizičkog vaspitanja opštine Odžaci uz podršku Sportskog saveza opštine Odžaci i škole domaćina. Na današnjem okružnom prvenstvu u stonom tenisu u Zapadnobačkom okrugu odazvale su se pobedničke ekipe iz tri opštine, iz Odžaka kao domaćina, Kule i Sombora. Učestvovale su znači pobednici tri srednje škole i po tri osnovne škole kod učenika i učenica. I plus su se takmičili u pojedinačnoj konkurenciji. Pobednici će se plasirati na republičko takmičenje koje će se održati u junu. Prvo mesto u ekipnoj konkurenciji pionirki osvojila je osnovna škola Kosta Stamenković iz Srpskog Miletića ispred osnovne škole Ognjen Prica iz Koluta, dok su u konkurenciji pionira najbolje bili učenici osnovne škole Petro Kuzmijak iz Ruskog Krstura. Drugo mesto zauzeli su dečaci osnovne škole Vukaradžić iz Deronja, a treće predstavnici osnovne škole Miroslav Antić iz Čonoplje. U pojedinačnoj konkurenciji pionirki prvoplasirana je Anđela Toković iz osnovne škole Kosta Stamenković u Srpskom Miletiću, dok je drugo mesto zauzela Jovana Aleksić iz osnovne škole Ognjen Prica u Kolutu. Kod pionira prvo mesto je osvojio Matej Makaji iz osnovne škole Petro Kuzmijak u Ruskom Krsturu, drugo Relja Kukić iz osnovne škole Miroslav Antić u Čonoplji, a treće Milorad Kalić iz osnovne škole Vuk Karadžić u Deronjama. Ekipno kod juniorki plasman srednje škole je sledeći. Prvo mesto gimnazija Veljko Petrović Sombor, drugo mesto srednja škola Petro Kuzmijak Ruski Krstur. Ekipno juniori, prvo mesto srednja ekonomska škola Sombor, drugo mesto srednja škola Petro Kuzmijak.